Ća sanjah jedno brdo, a na brdu stoji hrabri junak pored konja, ničeg se ne boji. Iza njega stoji vojska zlatom okićena, svi sa sjajem oko glave, uzdignuta čela. U rukama nema koplja, ni mača, ni štita, svaki drži jednu sveću, a glavni me pita. Šta je ono nad Ostrogom, nad Cetinjem, šta se zbiva, koliti u onu vodi u dolini reke Lima? Ko se ono tamo sprema za naljuti Vasilija? Ko otima svetu ruku što nam Hrista je krstila? Ustanite, ustanite, nema nas sad više sine, sad je vreme da se vrati.